Reditelj Emir Kusturica prvo je 2005. godine uredbom vlade Vojislava Koštunice dobio da upravlja park šumom Mokra Gora. Površina je prvom uredbom iznosila oko 4000 hektara, od toga je 1000 hektara bilo u privatnom vlasništvu. 3 godine kasnije vlada Mirka Cvetkovića odlučila je da proširi zemljište kojim će kao prirodnim dobrom upravljati Emir Kusturica na ukupno 11.000 hektara, od čega je 6.388 hektara u privatnom vlasništvu. Meštani tvrde da je Ustav prekršen i da su njihova osnovna prava, kao što je pravo na svojinu garantovano Ustavom, ugrožena. Tu imovinu, između ostalog, i od samih meštana štite naoružani rendžeri kojima rukovodi Emir Kusturica. Istovremeno predstavnici vlasti tvrde da nisu uradili ništa na štetu građana. Sve bi to bilo u redu da mi u svemu tome, ne mi, nego i sav najprostiji narod ne vidi jednu spregu vlasti sa pojedincima. To je najprostiji i najočigledniji primjer korupcije i sprege vlasti pojedinaca i posle se pitamo odakle nastaju tajkuni. Mi smo ogorčeni na državu, na državne organe, jer tu je poenta. Nije uopšte direktor parka prirode je samo kolateralna šteta. Direktor parka prirode radi ono što mu je država dozvolila. Bez obzira kakva odluka bila Ustavnog suda, mi ćemo se verovatno žaliti i evropskim sudovima za zaštitu naših prava. Pod ovim uslovima i na ovaki način nikada nećemo prihvatiti ovu poziciju diskriminacije, oduzimanja prava za potrebe, znači nama uskraćivanja prava, a davanja jednom čoveku, to nikada prihvatiti nećemo. Čovjek je dobio planinu. To je jedna ideja koja je spoj, ja bih rekao, desnog primitivizma i te kvazi lijeve, kako bih ja još dodao, takozvani Pentagon left političke koncepcije koje ne odgovaraju uglavnom aspekti mog javnog djelovanja. Pa se onda formiraju laži koje se onda projektuju od Skupštine do novina, slava, razgovora, gdje se zavist i u stvari ta, rekao bih, negativna projekcija spajaju i one isprodukuju jednu ordinarnu laž. Sve je počelo kada je 2004. godine Emir Kusturica na Mokroj Gori snimao film Život je čudo. U septembru te godine na premijeru filma koja je održana na Mokroj Gori u Drvengradu došao je ceo državni vrh. Vojislav Koštunica, Boris Tadić, Dragan Jočić. Kusturici se tokom snimanja filma svidela lokacija na kojoj je snimao pa je kupio brvnaru, a za potrebe filma je izgrađena i železnička stanica Golubići i pruga od 9 km koju je finansirala ekipa filma i Železnica Srbije. Posle toga, 2005. godine, vlada Vojislava Koštunice, odnosno Ministarstvo za zaštitu životne sredine, donosi odluku da područje Mokre Gore od oko 4000 hektara proglasi parkom prirode, kojim će upravljati Emir Kusturica. S tim što je to na neki način bila realizacija prostornog plana, postojećeg prostornog plana Srbije, gde Mokra Gora je i bila predviđena da bude proglašena, znači zaštićenim prirodnim dobrom. To je postojalo i nezavisno od gospodina Kusturice, kao da kažemo državna priča u okviru zaštitarske priče koja postoji u Srbiji. Naravno da sama pojava gospodina Kusturice i njegovog imena uvek naravno može da pomogne i uvek može da ubrza eventualno oko stvari, ali mislim nije presudno uticalo. Protiv takve odluke vlade bilo je javno preduzeće Srbija šume, koje inače gazduje šumama u Srbiji, ali i Ministarstvo poljoprivrede u čije su nadležnosti bile šume. Znamo da je tu nagrađen Kusturica verovatno za zasluge za narod. Moje nadležnosti su bile šume, šumarstvo i vodoprivreda i u jednom trenutku gospodin Kusturica je došao, tražio je sastanak duže vreme i došao je na sastanak i donao je neku mapu valjda tog predela izuzetnih odlika i rekao je da su mu u kabinetu premijera rekli da ja imam diskreciono pravo da dam na korišćenje 7000 hektara šume. Ja sam se s njom sreo, imao jedan vrlo neprijatan sastanak u kojem sam je molio, tad je već skijalište bilo završeno, da nam pomogne oko regulacije lovišta, pretpostavivši, pošto ona ima
diskreciono pravo da to lovište vrati u Srbija šume. Riječ nije bilo o 7.000 hektara, pošto ne razumijem odakle ta cifra od 7.000 hektara, ne znam o čemu priča. To diskreciono pravo, znači pojma nisam imala šta to znači, niti on umeo da mi objasni, tako da je taj sastanak trajao samo 2-3 minuta i posle toga Ministarstvo poljoprivrede nije potpisalo nijednu saglasnost, bar dok sam ja bila tamo. Kada je vlada Srbije 2005. godine odlučila da uredbom Šargan Mokru Goru proglasi za prirodno dobro kojim će upravljati Emir Kusturica, javno preduzeće Srbija šume poslale su analizu vladi Srbije u kojoj se navodi da su izričito protiv takve odluke, za koju su inače, kako se navodi, saznali sasvim slučajno. Niko ih o tome zvanično nije obavestio. Javno preduzeće Srbija šume staralac je 96 zaštićenih prirodnih dobara u Republici Srbiji, i to ukupne površine 242.440 hektara. Preduzeće je organizaciono, tehnički i kadrovski opremljeno da bude staralac zaštićene zone. U analizi dostavljenoj vladi navodi se između ostalog da su u tom preduzeću zaposlena 493 šumarska inženjera. U svim državama sa razvijenim šumarstvom, šume su poverene na gazdovanje šumarskoj struci. Predlažemo da vlada Srbije za staraoca odredi javno preduzeće. Član 6 predložene uredbe u direktnoj je suprotnosti sa zakonom o šumama, jer se pod zaštitu stavljaju šume koje pripadaju Tarsko-Zlatiborskom šumskom području, pri čemu su državne šume zakonom o šumama poverene na gazdovanje javnom preduzeću Srbija šume, šumskom gazdinstvu Užice. Ovu analizu i pismo vladi potpisali su 2005. generalni direktor Srbija šuma, dekan Šumarskog fakulteta u Beogradu, direktor Instituta za šumarstvo i predsjednik Udruženja šumarskih inženjera i tehničara. Sve je to ignorisano, ipak je uredba doneta. To nije ništa, mislim, ni u jednoj tački u tom procesu tu zakon i pravila nisu prekršeni. Tu se mešaju neke stvari. Što se tiče šumskih područja, Srbija šume i Vojvodina šume gazduju, osim u nacionalnim parkovima. Prema tome nisu Srbija šume isključene iz toga što se tiče samog gazdovanja šumama. Ta analiza je bila nedostatna i bila je slabiji argument u odnosu na druge argumente koji su preporučili pravnoj službi i svima drugima skrenuli pažnju na to da je mnogo značajniji zaštititi čitav spektar nego njihovu ideju šta su šume. Bez obzira na to što su nadležne institucije za zaštitu šuma, kao što je javno preduzeće Srbija šume i tadašnje Ministarstvo poljoprivrede bili protiv, vlada Srbije 2005. ipak donosi uredbu i, što je vrlo neobično, osniva svoje preduzeće, Mokra Gora d.o.o. Za direktora imenuje Emira Kusturicu. Ja mislim da je ovo jedinstven slučaj da vlada Republike Srbije na ovakav način formira ovo preduzeće i da je ovo jedinstven slučaj da ovo preduzeće ima ovakve nadležnosti i ingerencije. Mislim da ovakvih slučaja više nema. Ako me pitate da li je neobično da neki DO bude staraoc, ja vam kažem, možda je neobičnije da Udruženje Gorana bude staraoc, ali... Pa hajde postavimo ovako, šta je bila ideja, odnosno kako je ta zaštita unapređena time što je to DO? Kako je unapređena? Zato što je DO. Pa zato što direktno, znači, država imenuje članove skupštine, znači ima direktnu kontrolu. Ovde je čvršća ta veza, znači, države u odnosu na staraoca. Iskreno kažem, jačo nego tamo gde su, na primjer, Srbija šume. Nije važno što je Srbija šume javno preduzeće. Ovde je jača kontrola. Mislim, mogućnost kontrola, ako hoćete da ublažimo, ali to je to. Kako je došlo od toga da vi postanete direktor preduzeća koje osniva vlada Srbije? Ideja vlade Srbije... Je bio konkurs neki? Šta je bio? Konkurs. Ne znam. Da li je bio konkurs? Mislim da nije bio konkurs. Da znate zašto? Zato što teško da ideju, to je odluka vlade u koju ja ne ulazim pravno, ne znam kako se ona dolazi, ali teško da može neko u Srbiji sa ovoliko iskustva i ovoliko poznanstava može djelotvornije da u stvari se baci na zaštitu. A kako odgovarate na optužbe da vam je sve to omogućeno zato što ste bliski Vojislavu Koštunici i DSS? Vojislav Koštunica je bio tada na vlasti, ali nije bio sam. U Republici Srbiji postojao čovjek koji je zvao Boris Tadić,
koji je svesrdno podržao uopšte ideju da se ovaj kraj aktivira. Vidite vi o čemu se radi, sad ću vam ja odmah reći. Mi govorimo u jednom pravcu, a vi da bi održali razgovor, a vaša karakteristika je da ga održite, ako možete da ga dovedete na onu neku tačku makar minimalnog sukoba. Tog sukoba nema, jer zašto? Ja sam podstakao život. Ovde cveta život. Istovremeno Emir Kusturica je vlasnik firme Lotika, u čijem vlasništvu je Drvengrad i skijalište Iver. Te dve lokacije koje su u njegovom privatnom vlasništvu nalaze se takođe na području koje je proglašeno za prirodno dobro. Tim prirodnim dobrom upravlja preduzeće Vlade Srbije Mokra Gora d.o.o., čiji je direktor takođe Emir Kusturica. A to je sukob interesa. Šta je sukob interesa? Pa da budete direktor preduzeća Vlade Srbije i svoje privatne firme. Sve vaše doskočice, koje su meni vrlo simpatične, a vi posebno, one se u stvari razbijaju o oblak. Znate kako oblaci imaju onaj silu uzgona i ono odozgo. Sve ovo što vi govorite je zapravo nešto kroz šta smo vi već prošli. Pa i ta ideja po kojoj ja, da sam ja direktor javnog preduzeća i da na toj teritoriji imam, ali pošto sam DO, a tu je ta srećna okolnost, što neko je to vjerojatno pretpostavio da znajući da ja ovde gradim i tako dalje. Dakle, nema sukoba interesa. 2005. osim uredbe kojom proglašava Mokru Goru za prirodno dobro, Vlada Srbije osniva svoje preduzeće, postavlja Emira Kusturicu za direktora, a uredbom se staraocu zemljišta daju velika ovlašćenja. Sadržaj uredbe je isti kao i za ostala prirodna dobra i nacionalne parkove. Problem je međutim ko kako primenjuje uredbu koja staraocu daje ogromna ovlašćenja. Aktom iz stava 1 ovog člana utvrđuju se pravila za sprovođenje propisanog režima zaštite, a naročito način i uslovi ponašanja posetilaca, vlasnika i korisnika nepokretnosti pri kretanju, boravku i obavljanju delatnosti na zaštićenom prirodnom dobru, uslovi i postupak planiranja radova na izgradnji objekata i uređenju prostora, uslovi zaštite prilikom obavljanja naučnih istraživanja, kao i način čuvanja i održavanja zaštićenog prirodnog dobra. Problemi između meštana s jedne strane i Vlade Srbije i Kusturice s druge eskalirali su kada je vlada Mirka Cvetkovića prošle godine odlučila da za prirodno dobro kojim će upravljati Kusturica proglasi i privatne posede 4.500 meštana, odnosno 6.388 hektara zemljišta koje je u privatnom vlasništvu. Ovde su na raznorazne načine ugroženi interesi građana na svojim posjedima. I ugroženi su i po Ustavu, član 58, stav 2, u kome se garantuje i jemči privatni posjed i uživanje po zakonu stečena imovina. Kakva je to vlada koja godinu dana ne nađe za shodno ili Ministarstvo ekologije da dođe? Pa mi smo, evo ja ću vam pokazati, mi imamo 5.000 potpisa koje smo predali Ustavnom sudu. Pored ovih 5.000, mi imamo još oko 2.500 potpisa. Pa vi ignorišete 7.000 potpisa. Pa to je 7.000 glasača. Zašto dolazite, gospodo, kad su izbori? Zašto je to stavljeno i koje smo mi radnje uradili prethodno za ovih 300 godina da smo propastili prirodu? Da li smo je mi sačuvali ili smo je upropastili? Ili hoćemo sada da je upropastimo pa mora da se stavi pod zaštitu? Pa da vam kažem nešto, glavna primjedba tih ljudi glasi ovako. Moj deda ovde i pradeda je gradio kuće kad je hteo i seko šumu kad je hteo. Ko je Emir Kusturica sad i Oliver Dulić da mi kažu da kad ja smem da sečem šumu kad ne? Pa ne, pa nisu to Emir Kusturica i Oliver Dulić. To će sutra biti Pera i Mika, potpuno je svejedno. To su ljudi koji su doneli odluku da je to predeo koji mora da se zaštiti zbog toga što predstavlja jedan veoma interesantan prirodni unikum. Vlada Srbije odlučila je da prirodnim dobrom kojim će upravljati Kusturica proglasi i 6.388 hektara privatnog vlasništva, i to bez ikakvih konsultacija sa vlastima u Užicu, na čijem se području nalazi to prirodno dobro. Ja ne znam koji su motivi i razlozi bili da se park prirode proširi na tu površinu. Zatim ne znam zbog čega je Emir Kusturica imenovan za direktora parka prirode i zbog čega on radi ovaj posao. To su stvari koje morate da pitate ministre i vladu. Način na koji je to urađeno, znači to nismo ni konsultovani ni pitani, nismo imali uticaja na odlučivanje.
Naši zahtevi ide upravo u tom delu da se u upravni odbor angažuju ljudi koji žive na terenu iz gradske uprave i tako dalje, da rad tog preduzeća bude javan, transparentan, da bude u saglasnosti sa interesima građana i to je naš neki cilj. Zašto je to bilo drugačije, to zaista ne znam. Po zakonu o zaštiti prirode, čak i ovom novom koji je donet, nigde ne stoji da mi moramo da konsultujemo lokalnu samoupravu kada zaštićujemo određeno prirodno dobro. Imaju problem sa lokalnim stanovništvom. Ne, druga je stvar problem sa lokalnim stanovništvom i ono se da rešiti kroz razgovore. Lokalno stanovništvo mora da shvati da mora da se uvede red. Ja vam kažem, vi sad zaspite i ujutru se probudite, vaših 40 hektara ušlo u sastav parka prirode. A vi ni krivi ni dužni postajete deo te mašinerije i vaše je samo da aplaudirate, da se divite pričicama o Bibliji, o Starom, o Novom Zavetu, o ne znam nija. To su neke pričice za malu dečicu. Ovo jesu prostori od izuzetnih odlika. Ovo jesu prostori, ali od kuda su oni? Oni nisu pali sa gospodinom Kusturicom tu, pa sad on treba da štiti. To su stvarali naši dedovi, preci i mi kao đaci i generacije ispred nas su pošumljavali, uređivali prostore, uređivali ekološku sredinu, pravili zdravom. Zato i jeste zdrava. Zato što je država omogućila jednom pojedincu, pa makar on bio direktor parka prirode, da se ponaša tako kako se ponaša. Jer njemu je bukvalno sve dozvoljeno. Vi ste građani drugoga reda, vaše je samo da platite porez, izađete na glasanje i da trpite sve ovo što vas je snašlo. Prema toj uredbi Vlade Srbije vi imate razna ovlašćenja, pa i tada raspisujete pravila ponašanja, odnosno da odlučite ko kako treba da se ponaša. Dajte, molim vas, kakvi to, rekao sam vam, to je pravilnik u unutrašnjem redu koji je prepisan iz nacionalnih parkova, ništa ja ne prepisujem. Ne, ovo je posebna uredba Vlade Srbije kojom je proglašena oblast za prirodno dobro. Ne, ali vi kažete da ja određujem, kako ja određujem. Aktom iz stava 1 ovog člana utvrđuju se pravila za sprovođenje propisanog režima zaštite, a naročito način i uslovi ponašanja posetilaca, vlasnika i korisnika nepokretnosti pri kretanju, boravku i obavljanju delatnosti na zaštićenom prirodnom dobru. Divno čitate, tačno, to je ono što je u našem pravilniku u unutrašnjem redu, na što je saglasnost dalo nadzorno Ministarstvo zaštite životne sredine, prepisano praktično iz tih jednog od tih 614 postojećih zaštićenih prirodnih dobara. I sad ja, na primjer, imam svoje hektare šume. Brankice, ja sam vaš službenik. Ja u stvari, za vašu televiziju i ja sam dio kiseonika kojeg vi udišete zahvaljujući ovim šumama i ovome svemu što ja čuvam i ovo lišća kojeg sam sačuvao i ovih grana ovdje kojima treba ugljen monoksid iz čitave Srbije. Mi nismo tražili i nemamo ništa protiv Kusturice, protiv parka prirode Šargan Mokra Gora. Mi nemamo protiv njegovog Drvengrada, mi nemamo protiv njegovih ni ski liftova, ni svega onoga što on radi. Mi samo hoćemo da budemo ravnopravni na ovome prostoru i svi investitori kao i on i mi građani kao i on na tom svom prostoru. Nisam ja u sukobu s njima. Oni su u sukobu... Ne, nisu sa mnom. Ja nemam sukob s njima. Oni su u sukobu sa državom Srbijom. Ja sam tu da štitim interese države Srbije, koja je odlučila da sa 6 poveća zaštićenu površinu na 10%. Mene stavila na jedno mjesto gdje je po mnogo čemu ogledno. Ideja o zaštiti podzemnih voda i svih drugih, uključujući ovaj kiseonik koji sam ga spomenuo, ja sam tu da ga štitim. Ona je donijela uredbu i moja je obaveza i onih koji sa mnom rade da sprovode u dijelo ono što je zacrtano. A kako sprovodite to? Dajte mi neki primjer. Znači ja sad imam 20 hektara svoje šume i ja sad hoću to da prodam. I ja moram vas da pitam za dozvolu. Vi ne. Ne dajem ja dozvolu. Pa ne, ali moram da vas pitam jer smijem ja da prodam svoje. Ja dajem mišljenje. Ja dajem potpis i svoje mišljenje o tome u kojoj mjeri, zavisno od stepena zaštite, 3., 2., 1., vi hoćete da pravite tamo gdje može ili u 3., 2., onda opština Užice ili Republika, zavisno od toga jesu li privredni objekti ili su privatni. Dobro, ali prvo vi morate dati mišljenje, pa onda opština. Nije važno ko je prvi. Pa da li vi morate da odobrite? Ali ne samo mi. Gledajte ovako.
zavisno od stepena zaštite. Mi dajemo mišljenje, ali daje i Zavod za zaštitu prirode. Pa onda opština na osnovu urbanističkog projekta izdaje urbanističke uslove. Dakle, krajnja instanca lokalne samouprave i pak opština, ne mi. Ali s jedne strane pomenuli ste prave se putevi, cena zemljišta je bitno skočila, znači na neki način je on unapredio. Jel se slažete s tim da je on na neki način unapredio? Pazite, ne sporimo mi, gledajte, ne sporimo mi da je on medijski promovisao i Mokru Goru i ceo, to niko ne spori. Znači tu nije sporno. Ali je sporno, mi ne damo, ja lično, ja imam hektar na Tari, pa ja ne dam to, ja to ne dam. Pazite, ne dam, znači to je izraz koji jednostavno ne može da se zameni. Ko će to da mi uzme? Opet imate namjeru i opet vam se otme glagol uzeti. Niko nikome ništa ne uzima. Ali ako ja ne mogu da raspolažem svojom imovinom, draga djevojko, bez vaše dozvole, šta je to? Ma vi možete da raspolažete. Kako ne možete raspolažiti? Pa onda dođu rendžeri i, ne znam, sruši mi to. Ma, evo imamo empirijski dokazano. Na teritoriji 4700 nemate ni jednu takvu prijavu, gdje to živi 4 godine i gdje je anticivilizacija pobjeđena od strane civilizacije i gdje triumfuje život. U Mokroj Gori triumfuje život. Mislim da nije dobro i da nije normalno da se pojavljuje ni Emir Kusturica, ni država u takvoj ulozi i da ljude koji vekovima tu žive štiti same od sebe. Znači, prosto to je jedan koncept koji je upravo zbog toga što je na takav način plasiran, teško sprovodljiv i mislim da je u jednom trenutku upravo meštanima, ljudima koji žive na tom prostoru, zasmetalo da neko na takav način brani prirodu, njihovu prirodu od njih samih. Proturaju laž o tome da je meni data planina, ne uzimajući u obzir da je ovo jedna od 614 zaštićenih dobara. Ne uzimajući u obzir da unutar ove cijeline od 11.000 hektara ja imam svoju teritoriju privatnu kao i mnogi drugi, ali da sam daleko od toga da imam 100 hektara kao mnogi drugi. Moj zaposleni u mojoj privatnoj firmi koji vozi skip, to vam je ona mašina što ima sve ono što se okreće, on ima 100 hektara šume. Svuda u svijetu. Gdje su parametri određeni, gdje je klasificirano društvo, čovjek koji ima 100 hektara je bogataš. A ovaj vozi skip. Ili, još fenomenalnije, za film, ljudi koji, kad se kaže šta radi Mrga, tako se zove jedan koji glumi u posljednjem filmu, kaže greje se. Ovdje je glagol grejati se, nešto što pokriva vašu aktivnost. Apsolutno pasivno. Ali čovjek je veliko posjednik koji ima 50-60 hektara šume, ima livade koliko hoće i ima možda jednu kravu. Član 8 Uredbe Vlade Srbije predviđa da je staralac dužan da obezbedi unutrašnji red i čuvanje zaštićenog prirodnog dobra u skladu sa aktom, koji donosi uz saglasnost ministarstva. Emir Kusturica je na osnovu uredbe, a uz saglasnost nadležnog ministarstva, organizovao rendžere koji štite prirodno dobro. Da li vi znate da postoje naoružani rendžeri? Ja znam da postoje rendžeri, postojeće svugde. Dobro, ali vi na taj način dajete privatnim licima policijska ovlašćenja. Tako je, mi dajemo neka ovlašćenja ljudima koji su zaduženi da čuvaju red. Jer red ponekada mora da se čuva i silom. Pa kako mislite inače da se spreči... Pa zašto to ne radi policija? Pa zbog toga što je ovo zaštićeno prirodno dobro, što se ovdje sprečava, na primjer, ne znam, sprečavaju se lovokradice ili ribokradice ili ljudi koji kradu šumu da to rade. I zaštićeno prirodno dobro podrazumeva da ga ljudi i fizički štite. U čemu je tu problem? Jedan od najvećih problema u primjeni ove uredbe i u shvatanju ove uredbe jeste upravo i uloga rendžera i uloga tog obezbeđenja koje se gore postavlja u ime države da se stara o tom prostoru. Sporno je, znači, ko je ti ljudi zaposlio, po kom nalogu, da li su prošli sve testove za nošenje oružja, da li ispunjavaju sve uslove za nošenje oružja, na kakav način to rade i mislim da je to jedno od vrlo važnih pitanja. Oni su naoružani i oni se ponašaju po pravilima u unutrašnjem redu, a ovdje i svuda na zaštićenoj teritoriji u stvari oni mogu da nose naoružanje. To je odakle im dozvola? Dozvola iz MUP-a Republike Srbije i ta dozvola važi za čitavu teritoriju obilježenu, odnosno
gdje je određena zaštita. Oni to oružje naravno ne nose u Beogradu ili Užicu. U odgovoru u emisiji Insider, policijska uprava u Užicu navodi da nije izdala dozvole za nošenje oružja naoružanim čuvarima ili rendžerima u Parku prirode Mokra Gora, DOO, već je, saglasno članu 17, stav 2, tačka 1 Zakona o oružju i municiji, odobrila nabavljanje i izdala odobrenja za držanje oružja Parku prirode Mokra Gora DOO radi obavljanja njihove delatnosti, odnosno aktivnosti, nakon što je sproveden postupak u kome je utvrđeno da navedeno pravno lice ispunjava zakonske uslove da neposredno obavlja poslove fizičkog obezbeđenja i zaštite objekta. Policijska uprava u Užicu također navodi da je ukupno 16 nadzornika ispunilo zakonske uslove za obavljanje poslova nadzornika, dok 5 radnika nije ispunilo zakonske uslove za nošenje oružja. Mi smo, zahvaljujući razumijevanju države i njenoj potrebi da štitimo njen interes na terenu, dobili sredstva u prvi mah 25 miliona, od čega smo sve ove džipove, uniforme, naoružanja i sve ono što je neophodno za obavljanje te službe, a to su 10 kvadova, motori, motorne sanjke i stvari se obezbijedili kao da se nalazimo negdje u Kanadi, da bi na kraju ishod te priče bio da smo u stvari uspjeli da zaštitimo i, kao što sam rekao, utrostručimo životinjski fond. Prema rečima Emira Kusturice, taj novac je vlada obezbedila za kupovinu uniformi za rendžere, kao i džipove. Insider je, po zakonu o dostupnosti informacija, došao do podatka da je preduzeću Mokra Gora DOO iz budžeta isplaćeno 25 miliona dinara, iako je to bilo protivno svim propisima. U februaru 2006. vlada Srbije donela je rešenje i Parku prirode iz sredstava tekuće budžetske rezerve isplatila 25 miliona dinara. Odluka je doneta uprkos činjenici da su samo 2 dana ranije stručne službe vlade Srbije ukazale na činjenicu da se iz budžeta ne mogu finansirati plate i redovna delatnost Parka prirode. Međutim, bez obzira na to, doneta je odluka da se pomenuta sredstva ipak isplate. Ko je šef tim rendžerima, vi? Pa ja sam i direktor, oni imaju strukturu u kome su podijeljeni po jedinicama po onome ko se čime bavi. Oni imaju, kažem, ekipe koje obilaze treću zonu, dakle dio Mokre Gore koji je urbanizovan, oni koji idu u drugu i prvu zonu. U prvu zonu praktično po pravilniku nije dozvoljeno ljudima uopšte da ulaze, izuzev službenim licima. Znači, tu postoje... A to stvarno sad ispada stvarno kao država u državi. Znači, vi imate... Nije država u državi zato što je to ono što piše i ono što je država napisala da bi zaštitili. Vi štitite državni interes da ovaj divni vjetar koji vam donese ovoliko kiseonika u određenim dezigniranim zonama obezbeđuje održivi život. Koje su to njihove delatnosti bile? Postoje prijave od građana koji su svojom rukom napisali i potpisali, to ima kod nas, da su rendžeri recimo dolazili, ako je neko započeo neke temelje da pravi tu neku kolibu ili neku, ajde da kažemo i vikendicu, nije problem, da su dolazili rendžeri da im rasture to, da oduzimaju alate, da ruše, znači oni se bave izvršnom delatnosti. Čovjek je došao tu da obnovi staru porodičnu kuću i došli su rendžeri, najurili 3 majstora, oduzeli im alat, izdali mu rešenje. Potpisao se rendžer Čančarević. Oni imaju pravo, recimo, da oduzmu, odnosno otuđe alatku kojim je učinjen prekršaj. Da li je u pitanju puška, da li je u pitanju lopata ili bilo šta drugo. Kako mislite da oduzmu? Da oduzmu. Ako ljudi ne mogu svojom privatnom imovinom normalno da raspoložu kao do sada... Ljudi ne smiju da rade. I to odlukom... Nije tačno. Oni ne mogu da čine krivična djela, a da rendžer koji prima platu... Pa za to postoji krivični zakon. I mislim, za krivično djelo se ide u zatvor. Zašto će tu sad Emir Kusturica? Šta vi mene pitate sad? Pitam vas... Hoćete da rušimo vladu, da pravi nove uredbe i nove ideje o tome kako se štiti teritorija? Meštani, međutim, postavljaju pitanje kako je Kusturici, koji treba da štiti državnu i privatnu imovinu, dozvoljeno da seče šume i pravi privatna skijališta. Pravi se skijalište i vi lepo uzmete buldožer i slomite 23 hektara najbolje šume da bi vi napravili ski stazu. Nije nam meni država dozvolila, nego je
prije nego što je ovo bio zaštićena teritorija, postojala ideja da se napravi i jedno skijalište i da ono otvori još... Ali to je u privatnom vlasništvu. Tako je, 100-tinjak radnih mjesta. Pa je napravljeno skijalište, pa je u novoj zaštiti i ono zahvaćeno kao i mnoge druge teritorije tu. Ali ovo je ono što sam vam govorio kad smo sjedili u biblioteci, to je tih 7 hektara iznajmljene teritorije gdje je šuma 6. kategorije isječena na površini od 7 hektara koje se koriste. Nemoj da vas zbunjuje veličina ovog zamaha, jer na taj kilometar i 100 staze s jedne strane i ova 2 dodatka, čija druga strana je spojena sa takozvanom privatnom zemljom. To je iznajmljeno na 99 godina u skladu sa zakonom, a po potrebi Srbija šuma... Znači, Srbija šume su vam dozvolile da isečete 7 hektara šume. Pazite, govorite u apsolutnim veličinama. 7 hektara šume, kad kažete, to ovako zvuči potresno, ali kad kažete 4., 5. i 6. kategorije, to znači da tu ima i šiblja i da uglavnom nema vrednog drveta. U vlasništvu privatne firme Lotika Emira Kusturice nalazi se drvengrad i skijalište. Sve to nalazi se na području prirodnog dobra, kojim on kao direktor preduzeća Vlade Srbije također upravlja. Osim novca iz budžeta za Park prirode Mokra Gora, od 2006. pa do danas iz NIP-a je odobreno više stotina miliona dinara za razne projekte. Mokroj Gori je odvojeno negdje oko 600 miliona, u Užicu negdje oko 588 miliona. Tu ulaze i neki projekti koji su bili regionalnog tipa, kao što je obilaznica ili tunel i tako dalje. Ali tačno je da je Kusturica sve ove godine dobio više novca za neke svoje zahtjeve nego što je to grad Užica. Čekajte, ako Mokra Gora d.o.o. firma dobije iz NIP-a od 2006. godine, to su podaci iz... Kažete. Mokra Gora d.o.o. ne dobija ništa. Ona samo aplicira. Nama je pripalo po projektnoj dokumentaciji. Odobren vam je svaki projekat, ali još nije završeno. Odobren je i ništa od toga nije realizovano. Ali posebno razlika između onog koji aplicira, kome je odobreno zahvaljujući tom titularu koji je molio ili aplicirao, ali se realizacije ne dešavaju preko parka prirode, nego, kažem vam, sve druge su propale, a jedna jedina koja je sad na snazi, to je investicija koja se zove kolektor Mokra Gora i on ne ide preko parka prirode. Park prirode ne prima novac. Pa ne prima park prirode, ali prima firma koja se zove d.o.o. Ne, draga djevojko. Tajna je u tome što ne prima nikakav novac, nego inicira... A što onda šaljete projekte? Zato što djelujemo u prostoru, pa jeste vidjeli šta znači na 11.000 hektara spasavati podzemne vode. Da, ali ako vaš projekat pobedi, dobro. Ne pobedi, ako vam odobre, na primjer, nije to konkurs, nego ako vam NIP odobri projekat, zašto vam onda ne daju pare? Pa nismo mi mehanizam, zato što mi nismo stručni i nemamo dovoljnu veliku službu koja može da nastavi taj proces. Zato postoji Direkcija za izgradnju Užica, preko koje NIP, preljevajući sredstva, dospije do jedinstva Užice, koja je jedna velika moćna firma koja je to već počela da radi. Ministarstvo za kapitalne investicije u decembru 2006. preuzelo je od Puteva Srbije dug za održavanje magistralnih i regionalnih puteva Mokra Gora-Tara. Ministar za kapitalne investicije Velimir Ilić potpisao je ugovor i obavezao se da sredstvima Nacionalnog investicionog plana isplati iznos od 144.220.000 dinara. Iz NIP-a je 2006. isplaćeno 35 miliona, a 2007. 93 miliona dinara. 2008. Ministarstvo poljoprivrede, na čijem je čelu Slobodan Milosavljević, preko NIP-a tražilo je i dobilo sredstva za izgradnju objekata za prikupljanje, odvođenje i prečišćavanje otpadnih voda u okviru Parka prirode Mokra Gora. U ovu svrhu odobreno je 127.500.000 dinara, ali prema zvaničnim podacima iz NIP-a je do sada uplaćen samo 21.218.691 dinar. Također 2008. za preduzeće u kojem je direktor Emir Kusturica iz NIP-a je odobreno 83.200.000 dinara. Podnosilac prijave za sredstva bilo je Ministarstvo ekonomije i regionalnog razvoja, na čijem čelu je bio Mlađan Dinkić. U prijavi se konstatuje da je poseta turista prevazišla smeštajne kapacitete, pa je neophodno dograditi vizitorski centar. Prema idejnom projektu za firmu koju vodi Kusturica, gradi se 1300 kvadrata, bioskopska sala,
turistička recepcija, restoran, suvenirnica i 10 do 15 soba i apartmana. U projektu, do kojeg je po zakonu o dostupnosti informacija došao Insider, navodi se da bi jedan od izvođača radova trebalo da bude i firma Lotika DOO, odnosno privatno preduzeće Emira Kusturice, koji je istovremeno i direktor Parka prirode. U ovom posljednjem projektu ste vi konkurisali sa vašom firmom. Sa kojom? Lotika. Lotika? Gdje sam? U tom projektu se navodi da će izvođač radova biti firma Lotika DOO, a to se odnosi na vizitorski centar, na izgradnju vizitorskog centra. Pazite, vizitorski centar je dio tog paketa koji je propao. Imate 3 stavke. Vizitorski centar, vodovod, kanalizacija. Vizitorski centar propao. A što je propao? Propao je zato što, kad kažete NIP, NIP je jedno zamešateljstvo koje je možda gore od Kafkinog zamka. Da bi povukli novac iz NIP-a, vi ulazite u jedan ogroman bubanj, u jednu proceduru gdje se prave akcioni planovi, gdje se čitav spektar djelatnosti obavlja, a to mora da imate ogromnu firmu, a ne ovako 20 rendžera koji su prirodnjaci i nas dvojicu koji to guramo administrativno i pravnu službu koja nas servisira iz Užica. Ključna je stvar da odete da vidite šta je sve tamo urađeno. Ja mislim da je urađeno dosta toga. Dakle, urađeno je mnogo na vodovodu, urađeno je mnogo na odvodu kanalizacije, urađeno je dosta na izgradnji puta. To je dobro sa kojim se dobro gazduje. Mi dobijamo redovni izveštaje što se tiče samih finansija. Jer vi znate da postoji firma Lotika? Ne znam. To je privatna firma Emira Kusturice, u čijem vlasništvu se nalazi Drvengrad i skijališta. A čekajte, nije sporno. Emir Kusturica je vlasnik Drvengrada. Emir Kusturica je vlasnik nekih drugih stvari. Ali Emir Kusturica je u istom trenutku na čelu Parka prirode Mokra Gora i to se desilo, to je od 2005. godine. Ali to su gubi interes. Ja to ne znam. Emir Kusturica kao direktor Parka prirode Mokra Gora dobro upravlja tim dobrom. Mi smo veoma zadovoljni, mi sa njim sarađujemo i mi bismo volili kad je bilo više primjera tako dobrog upravljanja prirodnim dobrom. Uredbom Vlade Srbije preduzeću Mokra Gora omogućeno je da donosi i odluke o naplati raznih taksi. Skupština preduzeća Mokra Gora donela je odluku da se naplaćuje ekološka taksa, odnosno naknada za prolazak motornih vozila kroz Mokru Goru. Taksa se naplaćuje od 2007. na graničnom prelazu Kotroman. Ovu odluku potpisao je predsjednik Skupštine Siniša Kovačević, a saglasnost su dali Ministarstvo za nauku i životnu sredinu i Ministarstvo finansija, na čijem je čelu bio Mlađan Dinkić. Odlučeno je da se naknada ne naplaćuje vozilima sa užičkim registarskim tablicama. Naknada za automobile je 50, za autobuse 150, a za šlepere 350 dinara. Ono što je meni važno jeste da postoje stroge kontrola finansija, da postoje realizacija projekata. Ministarstvo za životnu sredinu i Ministarstvo finansija. Pa znate onda da nam odgovorite na pitanje gde ide novac od ekoloških taksi? Odlazi na funkcionisanje Parka prirode. Znači ne ide u budžet? Ide u fond Mokre Gore DOO. Tako je, a nakon toga svaki izveštaj finansijski podnosi Ministarstvo finansije i Ministarstvo životne sredine. Dakle, postoji apsolutna kontrola od strane države na koji način se sredstva troše. Ekološka taksa, svaka koja se naplati, ona ima svoj PDV račun i ona ulazi u fond Parka prirode. Zašto se taj novac koristi? Taj novac se koristi za čišćenje Mokre Gore. Park prirode posjeduje smečar. Postoje dvojica radnika koji sa malim motorom i prikolicom špartaju svaki dan i čiste svaki dostupni ugao, opet od tih para. Dakle, plate 3 čovjeka, amortizacija kamiona i ugovor sa Bioktošom i to su otprilike, taj novac se negdje pokrije. Svaki dinar koji se tu napravi, on ne ide ni u čiji džep, nego ide isključivo za potrebe čišćenja. Kako je moguće da Skupština Mokre Gore DOO donese odluku da se naplaćuju takse i da ministarstvo da saglasnost na to? Zar to ne treba da bude regulisano zakonom? Tako, novim zakonom će biti regulisano. Mi sada donosimo zakon o zaštiti prirode, nakon koga ćemo doneti podzakonske akte, nakon koga ćemo tako da unifikujemo upravljanje dobrima. I odmah da kažem, mi ćemo također da napravimo jedno preispitivanje dodeljivanja gazdovanja svim prirodnim dobrima i tamo gdje nismo zadovoljni dodelit ćemo možda nekom drugome da prirodnim dobrima gazduje. Potrudit ćemo se da definišemo način na koji trebaju svi da se ponašaju. Skoro sve je obuhvaćeno plaćanjem taksi. Ja ću vam samo navesti jedan primjer. Mesna zajednica Kremna ima preko 20 km vodovoda. U to vreme, to je bilo 2006. Evro nije bio 80 dinara, a dužni metar te takse bi bio za taj vodovod 80 dinara.
što znači da bi mesna zajednica trebala na godišnjem nivou preko 20.000 evra da isplati parku prirode ukoliko bi ova uredba i ovo ostalo na snazi. Mislim da je to nemoguće, jer te bi pare mi morali da naplatimo od građana, od potrošača vode, a to je mnogo više nego koliko košta voda. Znači, ne postoji ni jedna delatnost koja nije obuhvaćena ovim taksama. Ništa ne postoji. Evo, imate primjer autobusa. Znači, autobus bilo koji sa grupom učenika koji dođe, on ne može da prođe bez 1000 dinara. Znači, po učeniku je 14 dinara, parkiralište, ne znam, eko taksa, sve to kad saberete, to je 1000 dinara. Ili recimo, postavljanje šatre, dugačke 20 metara, široke 10 metara, vi morate da platite 330.000 dinara, zato što je nadoknada po metru kvadratnog 1619 dinara. Koliko mi je poznato, ministarstvo je dalo saglasnost na sve predloge koji su, i na finansijski plan i na sve predloge koji su dolazili u strane skupštine, da. A da li to znači da, na primjer, čovek koji ima svoju kuću tamo, pa mu prolazi vodovodna cev od 80 metara, on sad retroaktivno mora da plaća, na primjer, 100 dinara po metru za tu cev koja mu prolazi? To ne znam. To su sve takse koje su uvedene. To ne znam. Železnica će morati da plaća Mokroj Gori jer prolazi tuda. Mislim da u ovom trenutku traju razgovori između Kusturice kao staraoca prirodnog dobra i železnice oko tih problema. Ekološku taksu naplaćuje Park prirode kao i sve ostale takse koje se ubiraju sa tog područja. Grad Užice od toga nema nikakve prihode. Mi dobijamo određenu nadoknadu koja je vezana za boravišnu taksu na tom prostoru, ali ona je negde oko 200 nešto hiljada na godišnjem nivou. I to je prosto jedini prihod koji Užice ostvaruje sa tog područja. U Ministarstvu za prostorno planiranje navode da je prihod Parka prirode Mokra Gora iz naknade za korišćenje zaštićenog prirodnog dobra bio oko 16 miliona dinara u 2007. godini i oko 18 miliona dinara u 2008. godini. Ali ono što moram da kažem jeste da se sa ovim prirodnim dobrom dobro gazduje. I ono što su naša saznanje jeste da je zaista tamo priroda zaštićena. Nažalost, postoje nesporazumi sa lokalnim stanovništvom koji smo mi pokušali u nekoliko navrata da prevaziđemo. Stalo nam je da ne bude nesporazuma, ali ljudi moraju da shvate. Ministarstvo je to zaštitilo odlukom Vlade Republike Srbije. Mi smo finansirali također izradu prostornog plana u kome će se definisati gde šta može da se gradi. Blisko sarađujemo sa opštinom Užice zbog toga što želimo da se otvori... Ali oni nemaju ništa protiv Kusturice, oni imaju protiv vas, odnosno protiv države. Oni imaju protiv Kusturice u ovom trenutku. Koliko sam ja razumeo, oni imaju nešto protiv da im država određuje kad, gde, šta mogu da grade. Ja prosto imam problem da razumem ljude koji imaju nešto protiv zakona. Oni samo traže da budu svoji na svome, traže da budu na svom imanju gazde, domaćini. I naravno da sam upravo zbog tog osjećaja koji imam prema građanima na neki način i stao na njihovu stranu, zato što smatram da je obaveza države da propisuje zakone koji su upodobljeni u svakom smislu potrebama građana. Mislim da je dobro da građani osete da iza njih stoje institucije, u ovom slučaju gradska uprava, odnosno ja sigurno stojimo za njih. Ne se radi o tome da smo uveli red, da se nekome ne sviđa uvođenje reda, da je on navikao da seče šumu i da gradi divlje i da izliva svoju kanalizaciju. Problem je u tome, da li ova država ima svoje nadležne institucije? Ima. Da li te institucije rade po zakonu? Rade. Znači, bespravna gradnja je krivično delo. Tako je. Zašto će vama jedan Emir Kusturica sprečava divlju gradnju? Ne samo tamo. Svugde se sprečava divlja gradnja u ovom trenutku. I svaka divlja gradnja se prijavi. I mi definišemo svaku od slučajeva pojedinačno u odnosu na vreme kada je, recimo, ta divlja gradnja nastala. I to se dešava svakodnevno. Ali znate šta? To postoji u celoj Srbiji, to postoji u Beogradu. Pa dobro, dopustite... To znači da treba da nađete staraoca za Beograd. Dopustite nama da od nečega krenemo. I kada već krenemo od nečega, hajde da nas u tome podržite, a nemojte da navijate za one koji su protiv toga da se uvede red. Ono što je nepravedno je da vi ne možete da sprovedete zakon koji postoji i da pružite mogućnost nekima da kroz redovnu proceduru se takmiče i plate i dođe do zakupa državnog zemljišta. A sa druge strane, jednom uredbom može da se nekom da privilegija da upravlja sa ogromnom površinom. Da li je to 2 ili 7.000 hektara, na kraju nije ni bitno. Dakle, to je ono što mene izbezumljuje, što mislim da smo se svi na početku zalagali za neko društvo u kome svi imaju jednake šanse,
a onda država svojim odlukama direktno utiče da neko nema nikakve šanse, a drugi ima takve šanse da ih zloupotrebljava. Ja mogu da budem miljenik Vojislava Koštunice, Čaveza, Putina, Obame ili bilo koga drugog, ali ono što se vidi na terenu je moj argument. Moj argument nije da li sam ja prošao konkurs ili nisam, ili da li je neko napravio neki prekršaj, pa se će preko vašeg pitanja neko ukrenuo misli treba ovoga srušiti. Uredbom Vlade Srbije prirodnim dobrom proglašeno je 11.000 hektara na području Šargana i Tare. Od toga je više od 6.000 hektara u privatnom vlasništvu. Ali će odlukom Vlade Srbije i tim zemljištem kao prirodnim dobrom upravljati preduzeće Vlade Srbije, čiji je direktor Emir Kusturica. Vlada Srbije je 2005. godine osnovala svoje privatno preduzeće Mokra Gora d.o.o. u čijoj nadležnosti je upravljanje prirodnim dobrom. Takvom odlukom novac od taksi i naknada koje se naplaćuju korišćenjem prirodnog dobra ne ide u budžet, već u fond vladinog preduzeća. Iako su poznate njegove dobre veze sa ljudima koji su na vlasti i to u prethodnih 20 godina, Kusturica kaže da nikada nije bio član jedne partije, niti će. Kao i da njegova dobra saradnja sa političarima koji su na vlasti nema nikakve veze sa onim što on radi na Mokroj Gori, jer, kako kaže, zaštita prirode značajnija je od politike. Emir Kusturica vlasnik je Drvengrada na području Mokre Gore, koji ima oko 30 objekata, ski staze Iver i hotela koji je tamo izgrađen. U njegovom privatnom vlasništvu je i oko 30 hektara zemljišta na tom području, a istovremeno je i direktor preduzeća Vlade Srbije, koje upravlja nad 11.000 hektara na području Šargana i Tare.